Hristos vaskrse! Braćo i sestre, evo nas i u narednoj četvrtoj nedelji nakon Vaskrsa, nedelji raslabljenoga, i vidimo pred sobom čoveka koji je 38 godina čekao nekog da ga spusti u vodu, da se isceli. I 38 godina on je uzaludno tražio čoveka u moru ljudi koji su prolazili pored njega, ali ga nije našao. I Gospod nama daje primjer da kada u našim nemoćima i raslabljenostima, kada vidimo da ne možemo u ovom svetu, da nam treba neko, da nam treba čovek, prosto da nam pruži zagrljaj, osmeh, suzu u našoj muci, da nam se osjeti, da nam bar malo olakša put kroz ovaj život, kroz ovaj tegobni život, ali često puta među morem ljudi mi ne nalazimo čoveka. Svi oni žele da prvi siđu u Siloamsku banju, da sebi olakšaju muku, a zatim da odu svojim putem. Ali kada poput ovog raslabljenog nađemo na istinskog čoveka, na jedinog onog koji zaista voli čoveka, na onog koji je iznad čoveka, na Boga čoveka Hrista, kad se duša sretne s njim, onda se otvore novi svetovi, onda vidimo da nismo sami, da nismo ostavljeni, da je naš bol, da je naša tuga ublažena žrtvom njegovom i ljubavlju njegovom, koji je spreman ne da nas spusti u vodu, već da se sam prožme sa nama svojim telom i krvlju, da nas učini i nas samima punoćom radosti. Onda više nismo sami, onda su svi koji su u njemu sa nama, kroz njega, i svi zajedno onda prolazimo kroz ovaj život noseći sve te gobe, sve muke, i što je vreme teže za život u pobožnosti, to je veća njegova blagodat i njegova sila koja se projavljuje kroz nas nemoćne i slabe. I upravo su najteža vremena za pobožnost rađala i najveće svetitelje. Pa i ovo vreme koje je teško, kada smo s njim, ne trebamo da se žalimo na vreme, na ljude, na prilike, već da hrabro idemo, imajući njega sa sobom, imajući njega u crkvi u kojoj su svi bližnji, zajedno s nama, bogočovečanska krv u svima nama i telo njegovo, i onda hrabro, ne plašeći se ničega i nikoga, pa ni same smrti, jer Hristos vaskrse iz mrtvih, smrću smrt uništi i svima u grobovima život darova. Amin.